أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وترحمنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Savršena i potpuna zahvala i hvala pripada samo Allahu uzvišenom. Najljepši i najpotpuniji salavati i salami neka su na Allahovog poslanika i njegovog miljenika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu, ashabe i sve one koji ga slijede do sudnjega dana. A zatim, uvaženi sestre i poštovana braćo, od detalja vjerovanja u sudnji dan svakako ubraja se, draga braćo, i vjerovanje u mizan. Mizan ili vagu koja će na sudnjem danu biti postavljena da bi se njome pokazalo pred svim stvorenjima, znači i napravila razlika između onih koji rade dobra djela i onih koji rade loša djela. Pa vjerovanje u ovu vagu, prije svega, draga braćo, je od stvari imana kojima mi jačamo svoj iman, a isto tako, znači, to biva podstrek vjerniku da što više radi dobra djela, kojima će, ako Bog da, opteret tu vagu na sudnjem danu. فَمَنْ ثَكُلَتْ مَوَازِينُ Onaj čija, kaže, dobra djela budu teška. فَهُوَ فِي عَيْشَةِ الرَّادِيَةِ Takav će u sretnom, zadovoljnom životu biti. وَمَنْ خَفَتْ مَوَازِينُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةِ A onaj čija vaga bude dobrih djela lahka, njegovo će prebivalište bezdan biti. Pa govoriti o ovome, draga braćo, to je u stvari imana. Time jačamo svoj iman. Također, znači, to nam biva podstrek da što više, znači, radimo dobra djela. A isto tako, kada znamo da će na sudnjem danu svako naše djelo biti izloženo pred Allaha uzvišenog, da će biti vagana, svakako to nam je podstrek da se čuvamo što više loših djela koja bivaju od nas zapisana. Jeume idin tu aradun ala tahva minkum hafije, kaže uzvišeni stvoritelj, toga dana vaša će djela sva biti izložena i od vas se ništa neće sakriti. Meleki će sve zapisati i to će biti vagano na sudnjem danu. Kad je u pitanju, draga braća, sama ova vaga ili mizan, kako u arapskom jeziku stoji, kažu islamski učenjaci da je to, kažu, jel, vaga opće poznata kod ljudi, znači, alatka kojom se kaže mjeri, kojom se mjeri. Mizan u arapskom jeziku to znači alatka kojom se mjeri, u kojem, znači, ljudi su vagali sodno vremena u kojoj žive, znači, ili kakvo voće ili povrće ili druge stvari. Međutim, ova vaza, miza na sudnjem danu, sa njom će biti vagana djela sinova Adamovi na sudnjem danu. I to je stvarni mizan koji ima svoje osobine i u njega, znači, pripadnici ehle sunneta vjeruju. Jer mnoštvo, znači, predaja i kuranske ajeta govori o tome. Sam Imam Buhari, kao sakupljač najvjerodostojnije zbirke hadisa, u svom sahihu naslovio jedno poglavlje, a kažu islamski učenjaci koji su iščitavali, inače, sahih Imam Buharije, da ono što Imam Buhari stavi u naslovu svog poglavlja, otprilike to je njegov mezheb ili pravac, ili ono što je on smatrao i što je odabirao. Pa je naslovio poglavlje, kaže, babu kavli Allahi ta'ala, kaže, poglavlje o riječima Allaha uzvišenog. Vaneda me vazina la kista li jeumil kiame. Na sudnjem danu stavit ćemo, kaže, pravedne terezije ili vage. Pa kaže dalje Imam Buhari, wa annala amale beni ademe wa kavluhum juzen. Poglavlje o tome, znači, ovim riječima Allaha uzvišenog i da će se, kaže, djela sinova Adamovi i, kaže, njihove riječi i djela i riječi, kaže, na sudnjem danu vagati. Znači, pa to je bio njegov stav i stav ogromne većine, znači, islamskih učenjaka, pripadnika ehlu sunneta. Poput, znači, četvorice imama mezheba, zatim islamskih učenjaka i svih tih mezheba, znači, mufesira, komentatora Korana, fekiha, znači, pravnika islamski, svi su smatrali, znači, to je zabilježeno u akajskim knjigama. Kao, znači, kod imama Ebu Džafara, Tahavija, znači, ubrojio je to da je vjerovanje u mizan jedan od temelja
znači vjerovanja, islamskog vjerovanja, u svojoj poznatoj tehavijskoj poslanici. Nasuprot ehli sunnetu, znači jedino su jedna sekta ili skupina među muslimanima, zvali su se Mu'tezile, sljedbenici Vasila ibn Ate, tako se zvao on. Oni su zanegirali, znači, postanje mizana, jer oni su, znači, dali prednost razumu nad šerijetskim tekstovima. Pa su, znači, pravilo uveli jedno, a to je da svaki tekst koji čovjek ne može baš razumjeti kuranski, treba ga, znači, staviti da arbitar bude razum čovjekov. Znači, pa da čovjek svojim razumom to, znači, pokuša protumačiti ili značenje tog teksta, makar on, znači, imao svoje vanjsko značenje, poznat arapskom jeziku, znači, prilagoditi onom što ljudski razum smatra. Pa su govorili, kaže, Allah uzvišeni je daleko od toga da njemu treba, kaže, vaga na sudnjem danu, jer vagu koriste, kaže, onaj, trgovci koji sa njom vagaju, znači voće i povrće, jer Allah uzvišeni i zna sva ljudska djela, što je svakako istina da zna sva ljudska djela i ona koja ljudi rade i koja nisu radili i u stanju je da ih, znači, ljudima da nagradu za njih, da ih pobroji, ona nisu Allahu, znači, nisu Allahu sakrivena, niti će ih Allah uzvišeni zaboraviti, pa kažu njemu nije potrebna prava vaga, nego, znači, pod ovim izrazom vaga smatra se da je to adl ili pravda, da će Allah uzvišeni na sudnjem danu, znači, pravednost uspostaviti. Jel? Ovako su oni govorili, međutim, nasuprot toga, znači, su većina islamskih učenjaka, znači, ehli sunneta. Spominje se još od nekih, znači, učenjaka govor koji su protumačili riječi Allah uzvišenog vanukimul vezne, vanukimul kista lijevom ili kame, vanadano vazino kista lijevom ili kame. Stavit ćemo na sudnjem danu, znači, pravednu tereziju. Spominje se da je govor da je zato govorio da je isto pravednost, spominje se, kažu, od Mujahida, jednog od komentatora Kur'ana, zatim od Dahaka i Šu'be. Njima se pripisuje ovaj govor od učenjaka ehli sunneta. Međutim, velika većina učenjaka ehli sunneta smatra su da je to pravi mizan koji, znači, ima dva tasa svoja, dvije one posude u koje se stavlja, znači, koji će se stavljati svakako djela dobra i loša, također da ima svoj jezik. Da ima svoj jezik, jer onaj jezičak u stvari na vagi, znači, on pokazuje onaj šta od toga prevagnjuje. Po pitanju samog mizana, znači, ima nekoliko pitanja mesela, znači, koja ćemo ovdje brzo preleti preko njih preći, a onda ćemo, znači, spomenuti ono što je u stvari najvažnije od svega toga, plodove, draga braćo, vjerovanja u to, znači, šta je mudrost vjerovanja u, znači, sami taj mizan i djela određena koja su posebno važna i bitna da ih radimo kako bi opteretili svoj mizan na sudnjem danu, kako bi, znači, učinili ga teškim. Pa prije svega, draga braćo, od pitanja, znači, koje je vezano za, znači, ovaj sam mizan, jeste, znači, već smo spomenuli da ehlu sunnet, znači, vjeruje da je to mizan kojim će vidjeti vaga na ljudska djela, dok nasuprot njima, znači, stoje ove Mu'tezile koji su to zanegirale. Dalje, draga braćo, islamski učenjaci spominju, govore o veličini tog mizana. Došao je, znači, ono opis njegov, znači, u mnogim predajama Rasula sallallahu alejhi ve sellem, došao opis mizana, međutim, znači, ne, nisu sve te predaje vjerodostojne. Pa u nekima se spominje, znači, neki opisi mizana, da je ono od zlata i od srebra, što nije baš vjerodostojno preneseno, znači, pa treba zastati kod onog što je vjerodostojno preneseno, budući da je to stvari gajba, ono što nismo vidjeli i što stvari akajda, pa tu nije baš dozvoljeno da čovjek, znači, proizvoljno govori, nego, znači, mora baš postati argument za to. O veličini mizana svjedoči sljedeće riječi uzvišenog stvoritelja, odnosno poslanika sa osnovne stoji, znači, u predaju kod imama Ahmeda, da će na sudnjem danu Allah uzvišeni, kaže, osamit se ili pred sebe staviti jednog čovjeka od umeta poslanika sa osnovne, pred svim ljudima, znači, njega izdvojiti pred svim ljudima tog jednog čovjeka. Fajanšuru alejhi tisatu vetisune sidžila, kaže, pa će pred njega biti izneseno i rašino 99 sidžila, ili, znači, knjiga, knjižurina u kojoj će biti zapisano, znači, njegova djela, kaže, meddel basar, koji, znači, toliko su velika, duga su ili prostrana ta djela i knjige, koliko može ljudski onaj, jel, pogled obuhvati. Pa će to biti stavljeno, znači, na vagu. Pa ovdje govori, draga braćo, govori se o tome koliko je velika ta vaga, koliko je mizan taj velik. Spominje se također u nekim predajama, znači, da kad bi se u predaju od Nuha alejhi salama stoji da je on, znači, svome sinu rekao, savjetujući da kaže riječi la ilaha illallah, znači da neprestano izgovara, nema drugog Boga sem Allaha,
Pa mu je rekao, znači u toj predaji stoji da je rekao Nuh alejhi salam svom sinu, kad bi stavljene bile la ilaha illallah jedan tas vage, a u drugi tas vage sedam nebesa i sedam zemalja. Pa ovdje opet ukazuje se koliko je velika, znači velika ta vaga. Malet bihinna la ilaha illallah, kaže pravagnula bi na ti sedam zemalja i sedam nebesa riječi la ilaha illallah. Slično se prenosi znači također od Musa alejhi salama da je isto rekao, znači o veličini samog ovog mizana, znači da je ogroman i velik, jel? Da je ogroman i velik. U predaju od Hakima stoji Juda ul mizanu jeum el kijame, fe leu vuzine fihi samavatu vol ardu levasijat. Na sudnjem danu piće postane mizan, kaže, pa kad bi u njemu bile vagane nebesa i zemlja, kaže, on bi bio njima dovoljan. On bi njima bio dovoljan, jel? Jel? On bi njima bio dovoljan. U predaju također stoji da je koji spominje Ibn Mardavejh, znači od Ajše, da je rekao poslanik s.a.v. Allah uzvišeni kaže, stvorio je dvije, znači dvije posude mizana ili dvije, znači dva tasa vage, kako se kod nas kaže, mithle samavati wal ard, poput, a one su, kaže, poput nebesa i zemlje. Pa su meleki na to kazali, kad su to vidjeli, gospodaro naš, ma tezinu biha, šta ćeš vagati sa njima? Pa odgovoreno, ezinu bihi ma šitu, sa njima ću, kaže, vagati ono što hoću. Ovo sve govori, znači, o veličini samog mizana i koliko je on ogroman. Nakon ovog pitanja, treba braća islamski učenjaci se razilaze ili imaju više stava od toga šta će biti vaga na tom mizanu. Pa, otprilike na tri stava se, znači, spominju. Spominje se većina islamski učenjaci kažu da, znači, ono što je došlo u predajama, da će biti vaga na ljudska djela, ljudska djela. Znači, ono što su ljudi radili. I da će ta djela biti, mada su ona apstraktna kad poput namaza, znači, nemaju svoju pojavnu formu ili post ili sadaka, znači, ili učenje Kur'ana, ili znači drugo dobro čisto prema roditeljima, znači nešto što nije opipljivo, što se ne može vagati, ali će Allah uzvišeni to njima dati tijela na sudnjem danu. Znači, odnosno imat će svoju pojavnost koja će biti, znači, onaj vagana, koja će biti vagana. Tako, znači, kažu islamski učenjaci, i ovo svakako dokazuju u predajama u kojima se inače spominje da će Allah uzvišeni na sudnjem danu određena djela naša koja mi radimo pretvoriti u pojavnost. Kao što stoji, znači, u predaji za, znači, vezano za preporuku Rasula s.a.v. kada je rekao Abdullahu ibn Bureidi, talemu surat al-Bekare, kaže, učite suru Bekare wa Ala Imran, i suru Ala Imran, fa innahuma zahravani yudhillani sahibahuma jevma kame, jer nije dvije biće, kaže, na sudnjem danu, poput dva ogromna oblaka koja će, kaže, praviti ladovinu onom koji je učio na sudnjem danu. Znači, pa sura Bekare ovdje, rečeno je u ovoj predaji koja je vjerodostojna da će, znači, na sudnjem danu Allah i pretvoriti kao ovo dva oblaka koja će praviti opet, znači, hladovinu onom koji učio. U dodatku hadisa stoji da će biti kao poput dva ogromna jata ptica koja opet pravi hladovinu. Jel? Također spominje se slično u onom poznatom hadisu o kaburskom azabu, kada će čovjeku vjerniku, znači, njegovo dobro djelo doći u liku, kaže, mladića lijepog izgleda, kaže, lijepog mirisa. Pa će mu reći, ja sam, kaže, tvoje dobro djelo. Znači, bit će njegovo dobro djelo, znači Allah uzvišeni će, jel, pretvoriti ga, znači, u tog mladića koji će mu donijeti radost u vijest. A opet griješnicima i munaficima doći će čovjek ružnog izgleda i ružnog, znači, ružne pojavnosti ili ružnog odjeće. Pa ovo su, znači, svakako predaje u kojima se govori da će, znači, Allah uzvišeni dati pojavnost. Čak se spominje za sadaku, da Allah uzvišeni primi sadaku svojom desnicom, zatim je, kaže, odgaja, kao što neko, kaže, od vas ili hrani, kao što neko, kaže, od vas hrani posebno odabrano, recimo, mladunče, ovce, znači jagnje, koje posebno ga timari i hrani, dok, kaže, ne postane na kraju, znači, poput planine. Znači, pa će i ovim dijelima, poput, znači, namaza, zekata, biti data pojavnost. Čak u predaji kod Ebu Davuda je taj Alisija stoji za namaz od Ibabid ibn Samita, da je Resul sam jedne prilike kazao, kada čovjek, kaže, lijepo obavi svoj namaz, pa, kaže, upotpuni njegovu ruku i njegovu seždu, kalet salah, njegov namaz rekni, znači kao da ima mogućnost govora. Hafizak je Allahu kema hafistani, kaže, Allah te sačuvao i brinuo se o tebi, ko što se o mene ti brineš, zatim namaz taj bude uzdignut. A kaže, ako čovjek namaz svoj shavrlja, što bi rekli, ili loše bude klanjao i ružno, kaže taj, pa ne bude u potpuno njegovu ruku i seđdu, namaz kaže, dajjaka Allahu kema dajateni, Allah i tebe izgubio ili ne vodi o tebi računa, znači ne brinu se o tebi kao što se ti o meni ne brineš. Zatim, kaže, taj namaz bude zgužvan ili smotan, ko što se, kaže, odjeća skužva, i zatim bude udaren čovjek taj u lice tim namazom. Znači, ovdje opet spominje se, znači, u predaji kako je dijela naša, znači, bivaju dato im pojavni oblik. U ovom slučaju, znači, kao da je pretvoren u, znači, u odjeću i opet da govori. Znači, pa Allah uzvišeni to će na sudnjem danu učiniti.
zašto stoji znači u argumenti. Drugi stav koji islamski učenjaci kažu od ehle sunneta kažu da će na sudnjem dan biti vagane, kaže listovi u kojima je zapisana znači ljudska djela. Znači suhufi, listovi na kojima je zapisana ljudska djela, znamo da meleki pišu. A pisanje obično biva znači na tome, a i ovaj predaj koji smo malo prije citirali, znači da će Allah uzvišeni na sudnjem danu izdvojiti jednog čovjeka pred svim stvorenjima i pred njega pokazati mu znači 99 sidžila ili listova, knjiga u kojima je zapisana njegova djela. Jel? Pa ovdje se ukazuje da će znači čovjek biti vagan na ta njegova djela. I ovo su islamski učenjaci govorili, znači to spominju mu feseri, komentatori Kur'ana, da je taj stav. I treći stav, draga braćo, jeste da će sam čovjek biti vagan, jel? I za ovo imaju argumenti. U više predaje došlo znači da je jedne prilike Abdullah ibn Mesud, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, znači vrijedni ashab, jedan od najučenijih ashaba, jedne prilike spominje da je on sam znači za sebe tražio misvaka, u drugoj predaji da je znači tražio da za Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. A bio je mršav građom, pa kaže vjetar kad bi puno skoro bi ga mogao znači vjetar jači ono kao jel zateterao bi se od njega. Pa su ashabi smijali njegovim tankim kaže nogama. Znači bilo im je kao malo smiješno kako on mršav jel, i kako onaj nisu mnoge znači debele. Pa je kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem na to rekao znači kaže mimme tadhakun, zbog čega se kaže smijete? Pa su kazali zbog njegovih tankih nogu. Pa je zakleo se Rasul rekao wallahi la innahuma yawm al-qiyamati athqalu fil mizan min al-jabal al-uhud. Au kama kaže Rasul tako mi Allah njegove će noge znači njegove potkoljnice sunje dan biće teže znači na mizan na vagi od kaže brda Uhud. Pa iz ovoga vidimo znači da će čak i vjernik biti znači vaga na sunnjem danu. U drugoj hadisu i predaji stoji, draga braćo, da je jedne prilike Rasul sam kazao, doista će na sunnjem danu se doći sa čovjekom, kaže, ogromnim, velikim, još usto debeo čovjek, znači krupan, debeo. La jezinu inda Allahi džunaha beuda. Ali kaže, on kod Allaha neće težiti nikoliko, kaže, krila komarca. Znači, ogroman čovjek, međutim, zbog svojih nedjela, zbog svog nevjerovanja i drugih ružnih djela, znači, neće kod Allaha on predstavljati nikakvu težinu, nikoliko je, kaže, krilo komarca. Pa je Rasul sam nakon toga rekao, kaže, ikra ovim šitom, kaže, čitaj tako hoćete, velanu kimu lehum jeumel kiameti vazna, mi njima na sudnjem danu nećemo dati nikakve težine. Znači, nevjernicima neće Allah uzvišeni na sudnjem danu pridati nikakve težine. Pa iz ovog proizlazi znači da će svakako djela ljudska biti vagana. Pa su islamski učenjaci, da ne bi sad znači, jer sve utemeljeno znači nešto od ovog odbacivali, jer došlo je sve u predanje vjerodostojni, spojili su, pa tako znači, spominje se Kurtubi da je rekao, kaže, nema znači smetnje da sve ovo bude vaga na sudnji dan. Da Allah uzvišeni, kome hoće od svojih robova, znači tako učini. Znači nekom da od njih vaga, znači njegova djela, nekog samog vjernika ili sve od ovog, znači, jer je sa sve došlo, znači, argument i onaj dokaz, da se ne bi znači nešto dugo odbacilo. Tako spominje znači Ibn Kathir, zatim Safarin i drugi znači autori koji su pisali o znači o siratu. Također da kažem u pojedinim predajama stoji znači da će za mizan biti zadužen sam melek Džibril. Jel? Kod Taberija stoji znači predaja od Huzejfe da je ashab Allahu poslanika sa sam Huzejfe ibn Jeman rekao kaže sahibul mevazin je umel kijameti Džibril alejhiselam. Onaj ko se brine za mizan, znači na sudnjem danu jeste Džibril alejhiselam, jel? Pa će mu biti rečeno, znači, Džibrilu, o Džibrile, kaže, vagaj među ljudima, kaže, pa vrati onome kome je učinio nepravda, znači, vrati onome kome je učinio nepravda, vrati mu, znači, od onog kome je učinio nepravdu, znači, poravnaj račun, ako, kaže, onaj ne bude imao, kaže, dobrih dijela, onda, kaže, na njega natovari, znači onoga koji učinio, koji je nepravednik zalim, onda na njega, kaže, natovari loša djela od njegovog, kaže, onog koga je tužio, odnosno od onog kome je činio nepravdu, jel? Wal vaznu jeume li idhin il hak, tog dana, kaže, vagane će biti pravedno istinito, jel? Sličnu predaju, znači, spominje i Ibn Hajar i spominje ovo, znači, da će na sudnjem danu biti, znači, onaj ko se brine o mizanu Džibrila alejhiselam. Međutim, ove predaje, znači, nisu zabilježene, znači, u hadijskim zbirkama jakim, a islamski učenjaci koji znači tadžihe ili smatraju da ovo ispravno i vjerodostojno kažu Huzejfe ibn Jeman znači bio je ashab poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a nije dozvoljeno da se govori o gajbu, znači po svome čeifu i izboru, nego znači ovo je vjerovatno morao čuti, znači nema tu, kad se govori o gajbu, nema tu mjesta za ičtihad, da neko sad ono razmišlja, da se trudi pa da dođe sa nekim govorom, nego znači mora se tu zastati kod tekstova, jel? Pa neki učenjaci znači ovo podržavaju, a neki znači opet kažu da najbolje tu zastati i ne govoriti znači bez čvrstog argumenta. Također, draga braćo, kada će doći znači mizan u poretku događaja sudnjeg dana? Kažu islamski učenjaci da će to biti znači nakon
hisaba ili obračuna nakon hisaba. Ovako se spominje od Ibn Abil Izza, znači komentatora Tahavijske akide, da on prenio od Kurtubija, kaže, učenjaci su rekli, kad se završi, kaže, obračun među Allahom i robovima, nakon toga dolazi, kaže, vaganje dijela. Jer, kaže, vaganje dijela dolazi radi, kaže, davanje nagrade i kazne. A, pa, kaže, to biva nakon obračuna dijela, jer je samo, kaže, obračun samo da se potvrde dijela, da se potvrde. A onda se nakon toga, znači, se, znači vaga, vaga i ta dijela da bi se, znači, moglo utvrditi, utvrdilo, znači, onaj ko zaslužuje dženneta, onaj ko zaslužuje svakako kaznu Allahu, jel? Također, rečeno je, znači, da toga dana, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, la yetekellemu ahad, tog dana neće niko govoriti, osim vjerovjesnika, a njihova će doba biti, sel, Allahume sellem, sellem, o Allahu, spasi, spasi. I ovo će biti znači svakako u vremenu znači prolaska preko znači sirata nakon znači obračuna i mizana, jel. Budući da se spominje u Kur'anu, mizan se spominje u množini. Pa nadal mevazin al-qista. Mevazin i množina od mizan, vage. Stavit ćemo vage, kaže pravedne na sudnjem danu. Doslovno tako. A u hadisima Rasulullah se spominje se u jednini i množini. Islamski učenjaci se i oko toga znači imaju različite stavove. Da li će to biti samo jedna vaga na koju se vaga i djela svih Allahovih stvorenja ili će to biti više vaga? Pa znači vage za svakog groba Allahovog pojedinačno. Ili će sad opet shodno djelima ljudskim? Pa otprilike tri stava, znači islamski učenjaci po pitanju toga imaju, pa kažu, neki kažu bit će znači vage, znači vage na kojima će se vagati, kažu ljudska djela. Ljudska djela, znači, zatim kaže djela srca, djela pojavna, zatim djela srca, zatim ono što su govorili jezikom. Jel? Pa za sve od toga, znači, bit će postavljena vaga. Tako neki, znači, smatraju. Drugi opet kažu da će za svakog čovjeka, znači, biti postavljena vaga. Za svakog čovjeka, jel? I ovaj treći stav je, znači, da jedna će vaga biti, znači, za sve, jedna vaga za sve, a da je, znači, ovdje u osnovi, znači, rečeno, vanedal mevazina, znači kao ova riječ mevazin može da znači mevzun, ono što se vaga, stavit ćemo, pravedno ćemo izvagati na sudnjem danu, znači ljudska djela, znači ono što se vaga, da ne odnose to na više vaga, jel? Islamski učenjaci, znači ovo, jel, ne prave ovdje, znači sad nekakav, jel, terđih, ne odabiraju bilo koje više, zato što je došlo, znači, otprilike ovo, znači, utvrđeno, potvrđeno, znači, u predajama Rasula sallallahu alejhi ve sellem, gdje je došlo u množini i u jedini, a samo u kuranskom ajetu, znači, pa je nemoguće sad to ovdje baš onaj, jel, da kažemo sad ovdje nešto preferirati na drugim. Allah uzviše najbolje zna, znači, nije ovdje došlo nekakav jasan argument koji bi to, znači, koji bi to znači presudio. Od Hasan al-Basri spominje se, kaže, svaki od Allahovi stvorenja imaće svoj mizan, jel? Mnogi su to islamski učenjaci odabrali, kazali, znači, da je ovo priličnije da svako stvorenje Allahu, znači, ima na sudnjem danu svoju, znači, svoj mizan, jel? Dalje, mudrost, draga braćo, zbog čega sad mizan na sudnjem danu, jel? Mnogo je ovih mudrosti. Ibn Džauzi spominje u svome dijelu, draga braćo, pet stvari zbog čega, znači, mizan na sudnjem danu. Kaže, ako bi neko rekao, kaže, Allah uzvišeni zna količinu dijela svojih robova, zna šta su oni radili, svojim znanjem obuhvata svaku stvar. Pa zbog čega, znači, mizan na sudnjem danu potreban? Kaže, mi ćemo odgovoriti sa ovim. Prvo, kaže, prvo to je ispit ili, kaže, iskušenje Allahovim robovima, njegovim stvorenjima na sudnjem danu, da li će vjerovati u to? A on je to spomenuo i kazao. Znači, iskušenje nama biva da li ćemo u to vjerovati. Drugo, da bi se, kaže, opet na sudnjem danu pokazalo, jer kod koga budu, znači, teška dobra djela i prevagnuta dobra djela, to će biti znak njegove sreći i da je spašan i da je taj čovjek sretan kao nikad dotad. A opet s druge strane da se ukaže opet na nesreć onoga čija dobra djela budu lahka. Jel? Pa na sudnji dan kad se to desi, znači, to će pred svim stvorenjima odmah se znati šta je s tim čovjekom. Vidi se prevagnula dobra djela da nas Allah učini od takvih, znači, zna se da je taj čovjek sretan ako Bog da. Također da bi, kaže, Allahove robovi na sudnjem danu saznali odmah tada šta njima pripada, znači, od nagrade. Šta je prevaglo kod njih, šta je, znači, bolje, šta je od njima od dobra i zla kojeg su radili. Također da se, kaže, protiv njih uspostavi argumenti dokaz. Ma da Allah uzvišeni zna šta su radili, međutim da se vidi da svako uzme svoju knjigu, kao što je rečeno u ovoj predaji, čak Allah uzvišeni pita svoga roba, kaže, jesu ti moji meleki, pisari, učinili kakvu nepravdu? Da nisu pisali tuđa djela, znači, ako imaš kakav argument, slobodno kaži. Pa da čovjek, znači, bude protiv njega ili za njega uspostavljen dokaz. Znači, onaj ko ulazi u džennet da se zna da je to zbog svojih djela. Zato što su njegova dobra djela prevagnula. Opet onaj ko uđe u džennet da se zna da je to zbog njegovih loših djela, a nikako zbog nečega drugog. Također,
da se ukaže, kaže, na Allahu pravednost i da Allah uzvišeni nikom neće nepravdu učiniti na sudnjem danu. Znači, a od toga je da se znači pravedno svako onaj shodno svojim djelima i ono što je sam uradio svojim rukama, znači bude nagrađen, kaže. Vala yadhlimu rabbuka ahada, kaže uzvišeni stvoritelj, a tvoj gospodar nikom, kaže, nepravdu neće učiniti. I mnoga druga, draga braćo, znači mudrosti spominju se, islamski učenjaci su to sabrali i o tome govorili naširko nadugo. Također još jedno pitanje, kaže, hoće li sva ljudska djela biti vagana sudnji dan? Sva. I o tome, znači, islamski učenjaci imaju dva stava. Neki kažu da će to biti sve, sva djela, dok drugi kažu, draga braćo, da će to biti samo zadnja, završnica djela. Jer je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, innamal a'malu bil khawatim. Doista se ljudska djela kao vrednu spram svoje završnice, onako kako su zapečaćena, završena. Misli se kako je čovjek završio svoj život, znači. Pa ako je završio sa dobrim, znači samo će mu se to uvagati na sudnjem danu, ovako znači kažu neki islamski učenjaci, dok drugi kažu znači sva ljudska djela. Ebu Naim u svom dijelu Hulije od Vehba ibn Munabbiha, znači spominje jednu predaju da je rekao: "Ma nadal mawazin al-qist al-yawm al-qiyama." Stavit će na sudnjem danu, kaže, pravedne Terezije vage, da je rekao sad znači Vehb, ovaj znači učenjak od Tabina, vagat se na sudnjem danu, kaže, od dobrih dijela ljudskih samo, kaže, ono što je završnica, odnosno dobri i loši. Pa kaže, kome Allah hoće dobro, on mu dadne da završi svoj život sa dobrim. A kome Allah uzvišeni svojom pravednošću odredi, znači, zlo, znači, takav završi svoja dijela, znači, sa lošim. Ovako spominje, znači, i Kurtubi kaže, ovo je vjerodostojno i tačno, kaže, na to ukazuju riječi poslanika sa svema, innam la amalu bil havatim. Jel? Ovako spominju po pitanju toga. E sad, opet se ljudi po pitanju ovog kome će biti vagano, znači na sudnjem danu, opet se po nekoliko kategorija njih. Spominje, draga braćo, poznati predajama poslanika sa da će biti ljudi na sudnjem danu koji neće polagati račun i neće biti vagano dobra djela. Ovo je došlo, znači, u predaju kod imama Buhari i Muslima kaže: "Yadkhulu jannata min ummati zumratun hum 70,000. La hisaba alayhim wa la iqab." Da je poslanik rekao, kaže, uče od moga ummeta u džennet, znači 70.000, kaže, bez obračuna i bez kazne. Znači, neće biti obračun, neće biti kažnjeni. Znači, neće biti, onda, znači, svakako, mada nije spomenut mizan, ali neće biti, znači, ni mizan. Pa, kaže Ibn Hajar, doista, kaže, ima od onih koji su Allahovi mukellefi, misli se zaduženici, obveznici šarijetski, kaže, oni koji neće imati apsolutno hisaba. Jel? I bit će oni, kaže, koji će, nakon njih, koji će kratko biti ili malo obračuna, a bit će oni, kaže, koji će biti, znači, sa njima raspravljano ili munakaša vođena, znači, misli se rasprava na sudnjem danu. I Kurtubi ovo spominje, znači, u predaji, znači, gdje je poslanik sada rečeno, znači, o Muhammede, kaže, uvedi od svoga ummeta, kaže, grupu, znači, koja neće imati obračuna, koji će ući u džennet, znači, bez obračuna, znači. Pa, ovo je ta prva skupina. Nakon toga, draga braća, su svi drugi vjernici, kaže, koji će, znači, biti vagani i nakon toga dolaze nevjernici. E sad, šta sa nevjernicima? Šta sa njihovim djelima? Kod nevjernika budući, dakle, braće, da oni, znači, mogu se podijeliti dvije kategorije. Kaže, oni koji imaju kod sebe dobri, samo loša djela. Znači, kufor, nevjerstvo, nemoral, krađu, lopovluk, a kod sebe skoro da ne imaju dobri djela, znači, sa njima je lahko. Znači, vaga njihovi dobri djela, gdje bi trebalo da budu dobra djela, će biti lahka. Znači, a pretegnut će, znači, vaga loših dijela, pa će automatski ući zbog toga džehennem. Međutim, oni, kaže, koji su imali kod sebe kakvih dobrih dijela. Znači, nevjernik je bio, međutim, kod sebe imao dobra dijela, radio nešto dobro, održavao rodbinske veze, dijelio se, dakle, pomagao, dijelio, čuvao se možda određenih grijeha, onako pošten bio. Znači, takvi, opet, draga braćo, budući da ne mogu ući u džennet, zato što Allah uzvišeni, znači, ne dozvoljava njima da uđu u džennet, njima će, kaže, kazna biti olakšana zbog tih njihovih dobrih dijela, poput Ebu Taliba. Posredstvo, znači ovdje i poslanikov se dove, znači zbog njegovog dove i šefata za Amidžu, međutim, islamski učenjaci kaže da će njima, znači njihova djela, njihova kazna koja je bila propisana, koja je propisana biti, znači, olakšana na sudnjem danu i da će to biti, znači, vid njihove satisfakcije zbog dobrih djela koja radi, jel? Zbog dobrih djela koja radi. Sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu kod mizana spominje se da će, draga braćo, znači biti kod mizana, da će tada činiti šefat za svoje znači sedmenike svoga umeta. Jel? U predaji kod imama Ahmeda od Enesa ibn Malika stoji da je upitao jedne prilike, on kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, upitao sam Resul sallallahu alejhi ve sellem da mu čini šefat na sudnjem danu. Pa je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ene fa'ilun, ja ću to učiniti. Pa ga je upitao, kaže, Enes ibn Malik, gdje da te traži na sudnjem danu? Allahu poslanić. Pa je rekao, kaže, tlubni, evo valema, to tlubni ala sirat. Prvo gdje me budeš tražio, traži me, kaže, na siratu.
Pa je rekao mu Enes, a šta ako te ne nađe na siratu? Zatim je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, onda sam ja kod mizana. Pa mu je rekao Enes opet upitao, a šta ako te ne nađem kod mizana? Kaže, onda sam ja kod hauda, znači vrela. La uhtiju hadisa la sema vatim jeumel kiame. Kaže, ja ova tri mjesta na sudnjem danu neću promašiti, odnosno kod jednog od njih ću biti. Jel? Pa iz ove predaje, znači, draga braćo, znači, proizilazi da će Resul sallallahu alejhi ve sellem biti naš šefađi na sudnjem danu i to ovdje znači, stoji kod mizana. Kod mizana, isto tako znači na siratu ili kod sirata i isto tako znači kod samog hauda, jel? Kod samog hauda. E, sad smo, draga braćo, došli znači do dijela, a ovo ste vjerojatno i slušali prije, do dijela koja na sudnjem danu znači posebno će biti teška i važna, optereće sa njima mizan, jel? Prvo treba, draga braćo, znati da svako dobro djelo koje Allah uzvišeno propisao vjernikima, svaki kurbet, znači naše dobro djelo koje radimo, znači u ime Allah džšanu, ono neće biti zagubljeno. Ono će biti vrednovo na sudnji dan. A samim tim onda će biti, znači, makar ne bilo spomenuto znači, u nekim pojedinačnim predajama, bit će vaga na sudnji dan. Jer kaže uzvišeni stvoritelj, inna Allahe la yadhlimu mithqala dharra. Zaista Allah neće nikome, kaže, učiniti nepravdu nikoliko je trun gorušice. Znači, ni trunku jednu. Va in taku hasanatun yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Pa ako bude, kaže, makar jedno dobro djelo, Allah će ga znači uvećati. Ako čovjek bude imao makar jedno dobro djelo, znači ovdje rečeno općenito, bilo kakvo dobro djelo, znači koje se smatra dobrim djelo, Allah će ga mnogo stručiti. Kaže i još od sebe dati nagradu veliku, od sebe dati nagradu veliku. Pa znači svako dobro djelo koje radimo, draga braćo, biće na sudnji dan vrednovano. I vaga onako bude, biće na vagi naših dobrih djela. Fa ma ya'mal mithqala dharra khayran dharratin khayran yara. Ko bude radio, kaže koliko trun dobra, vidjet će ga. Znači zato će biti nagrađen, bit će mu to ubrojano, vagano, vrednovano. Wa ma ya'mal mithqala dharratin sharran yara. I ko bude radio koliko trun zla, vidjet će ga. Znači to je osnova. Zatim od ovih, draga braćo, znači djela svako treba da znamo da djela koja se Allahu najdraža, znači svakako ona će prva biti vagana, odnosno ta će djela biti najvrijednija, jer je sam Allah uzvišen rekao u hadisi kuciju, koji od njega prenosi naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem, znači njegove riječi, da je rekao وَمَا تَقَرَّبَ عَلَيَّ عَبْدِي بِشَيْنَ حَبَّ إِلَيَّ مِمَّا اِفْتَرَتُ عَلَيَّ. Moj mi se rob ne može približiti ničim draži meni od onoga što sam mu, kaže, obavezu, strogu dužnost propisao. Znači, tu su najdraži dijela Allahu. A od ti znamo najdraži dijela Allahu, draga braćo, svakako su oni pet glavni od temelja Islama, znači. Oni temelj Islama, znači da čovjek znači ojača svoj iman sa šehadetom, da znači čvrsto vjeruje u ovaj šehadet, da nema drugog Boga koji zaslužuje božanstva, koji zaslužuje da bude obožavan osim Allah, da se svi vrste ibadet samo njemu, znači svako ispoljavaju. Znači vjerujući Allah, u Allahu rububije, da je on stvoritelj, onaj koji upravlja svima nama, znači također da on, znači onaj koji zaslužuje da sav ibadet bude njemu upućen, isto tako onaj koji je savršeni osobina i svojstava i lijepih imena, vlasnik. Također, dakle, braćo, isto ovaj drugi dio šahadeta, znači da vjeruje u poslanstvo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ono s čime on došao i da ne smatra da ičija druga uputa bolja od njegove upute, da potvrđuje znači kao istinito ono s čime došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i da ga slijedi znači svakako u onom što je što poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači od nas traži, a da zastane kod onoga što je na što je upozorio i na što je ukazao da to ne činimo. Pa nakon toga, draga braćo, namaz, nakon toga, znači, svakako post, zekijat i hač. Znači, pa ovo su temelji, draga braćo, koji svakako imaju svoje mjesto. Svoje mjesto, znači, koje ne trebamo zapostaviti, svakako oni će na sudnjem danu biti od među najvrednijim dijelima. A onda, pojedinačno, draga braćo, spominu, to su, znači, od ovih dijela koja spominje se da će biti na sudnjem danu najteža, spominje se u prvom redu, draga braćo, vikr, veličanje, slavljenje, spominjanje Allaha džšanu. Spominje se znači zikr. I to više obilka ovog zikra. Međutim, ono što je nama lahko, vrlo jednostavno, što ne treba, znači nisu tu nekakve dove, niti zikrovi, znači da treba se oznoji neko da bi to naučio. Vrlo jednostavne riječi. Pa spominje se, draga braćo, u prvom redu tih riječi spominje se riječi Subhanallahi wa bihamdihi. Slavije neka Allah i njemu neka je hvala. Subhanallahi lazim, slavije neka Allah veličanstveni ili uzvišeni. Znači, ovaj zikr, za njega kaže Rasul sallallahu alejhi ve sellem, kelimetani hafifetani al lisan. Dvije riječi, lahke na jeziku, lahko izgovoriti. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi lazim. Fakiletani al mizan. Fil mizan. Teške će, kaže, biti na mizanu. Habibetani al rahman, a drage Allahu milostivom. Subhanallahi wa bihamdi subhanallahi azim. Znači ove riječi za njih kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači zabilježio kod imama Buharije i to imam Buhari ovaj hadis stavio zadnjeg u svom sahihu. Zadnjeg u svom sahihu na kraju znači knjige. Pa ukazuje se na ove znači ovdje dvije riječi. Subhanallahi wa bihamdi. Znači da neko kaže slavi neka je moj stvoritelj, walhamdulillahi
wa bihamdihi, njemu neka je hvala, subhanallahi lazim, slavi neka Allah uzvišeni milostivi. Nakon toga spominje se također od ovih riječi zikra, spominje se, draga braćo, riječ alhamdulillah. U predaji vjerodostojnog hadisa stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem velhamdulillah i temle ul mizan. Kaže riječ alhamdulillah puni vagu. Riječ sama alhamdulillah kad kažeš napunio se njome vagu, jel, vagu dobrih djela. Riječ alhamdulillah puni vagu. Tuhuru šatru liman wa alhamdulillah i temle ul mizan. Kaže čistoća je pola vjere, a riječ alhamdulillah puni vagu, wa subhanallahi wa alhamdulillahi temleani au temle u ma bejna sama i val ard. A riječ subhanallahi wa alhamdulillahi, da rekneš ovo zajedno, subhanallahi, slavi neka Allah, njemu neka hvala, to dvoje puni, kaže, ono što se nalazi između nebesa i zemlje. Znači, kog god ima razdan između nebesa i zemlje, to će napuniti. Pa sve su ove riječi, draga braćo, teške i važne, a jednostavne. Po jedna riječ, znači subhanallahi wa alhamdulillahi. Zatim spominje za tekbir. U predaji, znači, također vjerodostojno kod ima Tirmizije stoji da je rekao, recimo, znači, tesbihu nisvu li mizan. Tesbih, subhanallah, kažeš, to ti je pola, kaže mizana. Dok je za alhamdulillah rečeno pula, čitav je. Walhamdulillah yamla'uhu, a riječ alhamdulillah puni ga. Kaže, wattakbiru yamla'u ma bejna sama'i wal ard. A riječ takbir, Allahu akbar, puni isto tako između nebesa i zemlje što je. Slično kao što je rečeno, znači prije za subhanallah walhamdulillah. Znači zajedno kad se kaže. Takbir puni ono što je između nebesa i zemlje, a riječ tasbiha, subhanallah, polovicu mizana znači puni. Također stoji, draga braćo, preporuka od naše poslanika sallam, da čovjek kaže isto tako, znači, ove tri riječi, da ih kaže uz dodatak, znači, dove, u onoj poznatoj predaji, znači, od Džuvejrije, poslanika sa supruge, kaže jedne prilike, od nas je, kaže, ili pored nas je prošao poslanik sallam, rano izjutra. Kaže, a ona je bila u svome mešćidu, odnosno mjestu je klanja namaz, jel? Kaže, pa je poslanik sa svem, ona je zikrila, učila, znači zikrila određenje dobe, poslanik sa svem otišao pa se vratio, kaže, nakon određenje vremena, pa je opet, znači, našao na istom mjestu. Prošlo je, znači, puno vremena, skoro pred podni namaz. Pa je upitao, kaže, jesi ti sad na tom, u tom stanju u kojem sam te ostavio, znači, u tom zikru na svom mjestu gdje klanjaš, pa je rekla, jesam. Pa je rekao sa poslanik sa svem, kaže, ja sam nakon tebe, kaže, rekao samo četiri riječi. Kad bi se, kaže, vezinet bima kulte mundhul jeum, kad bi se one vagale sa onim što si ti kazala od jutros, kaže, euzenet hunne, a one bi to prevagnula ili bilo od toga veće. Pa je rekao, subhanallahi wa bihamdi, slavi neka Allah, njemu je hvala, a zatim je poslanik sa svem rekao, znači, ovo je dovi, jer mu Allah dao sadržajan govor, znači veliku stvar rekao. Adede halki, koliko ima, kaže, Allahovi stvorenja, koliko ima Allahovi stvorenja. Dakle, braćo, ljudi, danas jel, ne može se baš izbrojati koliko ima ljudi, ali koliko Allahovih stvorenja u morima, još nisu svima dva, ni tim svim hajvanima koje Allah stvorio, nisu data ni imena, nisu data ni imena. Pa neka Allah slavi, neka njemu hvala koliko ima njegovih stvorenja. Varida nefsi, koliko Allah uzvišen i zadovoljan da bude, znači, slavljen, i koliko je, kaže, težak njegov arš. Znači, vam i dade kelimati koliko ima njegovi riječi. Ova kratka doba, draga braćo, ali pogledajte koliko ima velika značenja. Zamislite da toliko bude čovjek upisan sa vapa. Znači, da je to vrijednije, svakako i pravagno bi da čovjek čitav dan, recimo, provodi u nekom drugom zikru. Zatim, od riječi zikra svakako najvrijednije, draga braćo, su riječi la ilaha illallah. Riječi la ilaha illallah, jer se spominje, znači, ovom podugom hadisu, znači Allah uzviše na sudnji dan kad bude stavljen na jedan tas vage 99 onih siđila grijeha od jednog tog, ali njegovog groba, da će se donijeti jedna bitaka, to je jedna kartica na kojoj će biti napisan samo šehadat. Fiha ešhedu en la ilaha illallah, wa ešhedu enne Muhammeden rasulullah. Svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha i svjedoči da je Muhammed alejhiselam Božji rob i Božji poslanik. Pa će kaže, poslanik sa zemlje kaže, fetašat siđilat wa thakulat bitaka, kaže, pa će biti lahki ti siđili, znači, ili te knjižurne, a kaže, bit će otežana ta bitaka ili ona će biti teška, fela jefkulu ma ismillahi šejun, u rivajet kod imama Tirmizije stoji, pa ne može ništa biti teško uz Allahovo ime, znači, ne može ništa porediti u težini uz Allahovo ime, kad se Allahovo ime spomene, znači, a ovdje je riječ, znači, u riječima šahadeta. Dalje, draga braćo, spominje se također, znači, od ovih zikrova da je preporučeno lijepo da se kažu, na primjer, nakon prije spavanja ili kod samog namaza. U predaji od Allaha ibn Amra stoji da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, imaju dva svojstva o kojima, ili dva djela o kojima malo ljudi vodi brigu. Ja. A neće to, kaže, voditi brigu o tome Allahu rob musliman, a da ga Allah neće uvesti u džennet. A kaže, to je lahko onom ko bude radio po njima. Kaže, da čovjek kaže, subhanallah, na kraju svakog namaza 10 puta. I alhamdulillah 10 puta i kaže 10 puta Allahu ekber. To je, kaže, 50 ukupno. Odnosno, ovdje kaže 50, jel? Ovdje spominje se, znači, da dadne, nakon svakog namaza kaže po 10. To je
150, zbog čega? Zato što pet namaza, pet vakat namaza, poslije farzova. 150 u jednom danu kaže, wa elfun wa hamsu mije fil mizan. A 1500 znači na mizanu. Znači 10 puta uvećano. Znači ovo da 5 puta dnevno kaže, znači 150 puta će reći, a na mizanu to će biti, znači 1500. A isto tako kaže, donese tekbir, kaže 34 puta, kad kaže hoće leći, i tahmid, alhamdulillah, znači 33 puta i subhanallah 33 puta. Kaže, to će biti, kaže, opet kaže, mije, stotinu puta, znači stotinu puta, to će biti u jednom danu, znači 100 puta sa jezikom, kaže, elfun fil mizan, a 1000, kaže, na mizanu. Pa je onda poslanik nakon toga sam se rekao, kaže, a zar iko od vas može u jednom danu raditi, kaže, 2500 grijeha? Pa su ashabi rekli, Allahu poslaniče, zar to može se desiti da čovjek uradi u jednom danu 2500 grijeha? Pa je rekao, šeitan čovjeka u namazu dolazi mu pa mu govori, kaže, sjet se ovoga, a isto tako, kaže, pred spavanje ga uspava, pa ne kaže ovaj zikr. Pa propusti ovaj zikr. Znači, također, dragi braćo, znači, ovo je vrijedno da se znači, o tome čuva. Ovdje vidimo znači, da se može poslije namaza i 10 puta reći subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Pa ne treba to propuštati, to su važne stvari. Dalje od ovih dijela, dragi braćo, jeste da čovjek, znači, uz riječi ovog zikra, da sabura ako Allah ga uzviše iskuša, znači, gubitkom djeteta dobrog. Jel? Pa stoji u predaju od Ebu Salama, od, kaže, koji je bio sluga, poslanika sam da rekao, kaže, pet stvari, ne znam da ima, kaže, ili ma efkalu hunne fil mizan, koliko su samo teške na sudnjem danu, na mizanu, a to su, kaže, la ilaha illallah, wallahu ekbar, subhanallah, walhamdulillah, wal veledu salih, jutavafa fa jahtesibuhu validu. Znači, pet stvari, koliko su samo teške na sudnjem danu, riječi la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, allahu ekbar, i kaže, dobro dijete koji bude umrlo, kaže, pa ga njegov roditelj nada se kod Allaha nagrada za njega. Jel? Također, da ga braćo, lijepo ponašanje, mekarimullah halak, da čovjek znači nastoji da se lijepo ponaša, draga braću. Jer je došlo u predaji vjerodostojno da je to od stvari koje su najteži na sudnjem danu, na vagi dobrih djela. U predaji Debur da koji bilježe Ebu Davud drugi, stoji da rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem, ma min shay'in athqalu fil mizani min husnil khuluq. Nema ništa teži na mizanu, na sudnjem danu, od kaže lijepog ponašanja. U drugoj predaji stoji i kaže wa inna sahibal husnil huluki la yablugu bihi darajata sahibi saumi wa sala. A zaista će, kaže, onaj ko se lijepo ponaša dostići da ređu stepen, kaže, onoga ko klanja i ko posti. Misli, dobrovoljno klanja i posti. Znači, onaj ko se lijepo ponaša može i prestići. A ovo, draga braćo, lijepo ponašanje svakako je vrlo važno djelo. Jer to su bile osobine vjerovjesnika. Za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Allah uzvišeni u svojoj plemenitoj knjizi napisuje va innaka la ala khuluqin azim. Ti si doista, o Muhammede, na visokom stupnju moralnosti, znači ponašanja lijepo. Ko znamo da je Rasul sallallahu najbolji uzor u tom ponašanju. Također, dakle, braćo, najodabraniji ljudi su, kako je govorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni koji se lijepo ponašaju. Inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. Najodabraniji među vama, najbolji među vama, najvrijedniji ljudi među vama su oni koji se najlijepo ponašaju. Također, to je odlika bogobojazni. Kuća u džennetu slijedi onom ko se lijepo ponaša. Također, rečeno je, draga braćo, da to donosi bliskost na sudnjem danu, znači s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i blizinu njegovu. Ljubav njegovu. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabukum minni majlisa yawm al-qiyamati ahsanukum akhlaqa. Najdraži su mi od vas i najbliži na sudnjem danu sa položajem biće, kaže, oni koji imaju najljepše ponašanje. Koji imaju najljepše ponašanje. I drugi, draga braćo, odlike, znači, ovog lijepog ponašanja. Zbog toga, draga braćo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u svojoj dobi molio Allaha uzvišeno i govorio: Allahumma ihdini ahsan al-akhlaq. O Allahu, uputi me ka najboljem ahlaku. Vela jehdi li ahsaniha illa ent. A ne može uputi ka najboljem ahlaku, najljepšem ponašanju osim tebe, osim ti. Wasrif anni sayyaha, vela yasrifu anni sayyaha illa ent. I od mene, kaže, udalji loše ponašanje, a ne može loše ponašanje od mene udaljiti niko osim tebe. Zatim spominje, draga braća, od ovih dijela koja ima će Allah potreti vagu na sudnjem danu, duga šutnja. Kod Ebu Ja, ali u njegovom usadu stoji od Enesa predaje da je rekao Resul Salim Ebu Zerru. O Ebu Zerre, kaže, hoće da te uputi na dvije osobine lijepe. Kaže, one su, kaže, lahke na tvojim leđima, da ih znači nošiš, da ih radiš. A kaže, efkalu fil mizani min gajrihima. A teže su na sudnjem danu od drugih osobina. Pa je rekao, hoću Allahu poslati, reci mi, kaže, alejke bi husnil huluk. Kaže, preporuči da se lijepo ponašaš, vatuli samt. I kaže, da dugo šutiš. Znači, da šutiš dugo. Čak je Imam Sujuti napisao knjigu jednu, draga braćo, o fadilitima, vrijednostima šutnje, da čovjek šuti, da plaho ne priča. A kajda je pravilo, draga braćo, koje je poslanik izrekao, kojih se trebamo rukovati,
Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw yasmut. Kaže ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, ne govori ono što je dobro, nek šuti. Znači pa ako čovjek ima šta pametno kazati, koristi za sebe i za druge, nek priča. Ako nema, nek šuti, bolje mu je ako Bog da, i to će biti na sudnjem danu stavljeno na vagu njegovih dobrih djela. Također, draga braćo, spominje se ko bude uvakufio na sudnjem danu ili držao konja, jel, u ime Allaha džšanu, znači na Allahom putu, vjerujući Allaha i kaže vjerujući Allahu nagradu. Znači, meni te sebe farasan fi sabilillah, ko bude, kaže, zadržao, kupio konja, znači ili uvako konja na sudnjem, znači na konja da bude za Allahov put, znači da bude za borbu na Allahovom putu, da bude znači za korist muslimana, vjerujući Allah šanu i vjerujući, kaže, njegovo obećanje. Zatim spominje se u predaji, kaže, doista će, kaže, hrana koju on jede, taj njegov konj, koji bude, znači, čime ga bude hranio, i njegova voda, zatim čak i ono, znači, što izlazi iz tog konja od, znači, ekremekumullah, od, znači, od mokraće i od balege, to će na sudnjem danu, kaže, fi mizani je omel kiame. Ne misle doslovno, draga braće, da će to biti, znači, stavljeno na mizan, nego da će, znači, nagrada za to, znači, za to djelo, znači, nagrada biti stavljena, znači, na mizan na sudnjem danu. Ovo stoji također, draga braće, spomenu, znači, mizana u ovom djelu. I zadnje od ovih djela, draga braće, jeste dova Allahu džšanu. Dova Allahu džšanu da nas Allah uzvišeni učini od onih čija će dobra djela biti teška na sudnjem danu. I ovo je došlo, draga braće, u predaji koji zabilježe Ebu Davud i Taberani i Hakim u Stedeku, a vjerodostojna je prema stavu, znači, onaj Šejh Albanija i sam Hakim je, znači, ocjenio vjerodostojno, u kojoj poslanik se poduči nas je dovi šta treba reći kad čovjek hoće leći. U njoj doslovno stoji ovako. Bismillahi bada'tu džambi. U ime Allaha, kaže, stavio sam svoj bok. Allahu makfir li dhambi. O Allahu, prosti mi, kaže, moje grijehe. Vahsi šeitane. Kaže, vahse šeitani. I kaže, mog šeitana ponizi. Znači, ono koji nas prati, karina onog, jel? Vafuke rehani. I kaže, moje dugove vrati. Vafekil mizani. I moj mizan optereti. Učini ga teškim, dobrim djelom da bude. Kaže, vajjalni fi an-nadiyil a'la. I kaže, učini me da budem u uzvišenom društvu, uzvišenom društvu. Znači, to je ta poslanikova dova, znači, koju treba učiti pred spavanje. Bismillahi wada'tu jambi, Allahumma ighfir li dhanbi, o Allahu, prosti moje grijehe, wahsa shaytani, wa fukka rihani, wa thakil mizani, waj'alni fi an-nadiyil a'la. Kažu ovo nadil ala odnose na uzvišeno društvo meleka, uzvišeno društvo meleka. Neki kažu opet, znači, komentatori da se to odnosi na da Allah uzvišeno dadne poslaniku, znači, ono posebno mjesto na sudnjem danu, a neki da se na to misli, znači, da bude pozvan od onih koji će biti od džennetlija, koji će biti pozvan sa vrata dženneta, znači njima će biti upućen sudnji dan poziv, jel? Va nada ashabul dženneti ashaban nar. Znači, pa jedni će druge dogodivati, ali da bude, znači, od stanovnika dženneta po ovoj dovi. Ovo, draga braćo, djela, znači, koja svakako će opterati mizan na sudnjem danu, Allah uzviše najbolje zna. Wa sallahu ala nabina Muhammed wa alihi wa sahbihi wa sallam taslima kathira. Wa sallahu uzviše učini od onih čija će dobra djela pravagati na sudnjem danu.